Crnoj Gori je to davno riješeno, dakle tu se zaista možemo pohvaliti, imamo sa čime, a to je da sva interno raseljena lica sa Kosova, odnosno sa svih prostora bivše Jugoslavije imaju potpuno ista prava kao domicilno stanovništvo. Ono što je još jedan plus za nas jeste što smo mi tu napravili jedan veliki iskorak kada je u pitanju romska populacija sa tih prostora, dakle inkluzija te populacije urađen na način da već sljedeće školske godine nećemo imati posebna odjeljenja koja su formirana samo od romske djece, već naprotiv bit će uključena u sistem svih škola u Crnoj Gori i odaziv djece u osnovne škole te populacije je zaista veliki u Crnoj Gori, možda i najveći u Evropi. Ono na čemu treba radimo u narednom periodu je da ta prolaznost iz osnovnih u srednje škole kasnije na fakultetu bude veća.